Pas je omiljeni kućni ljubimac u Crnoj Gori i odgovoran vlasnik vodi brigu o psu tokom cijelog njegovog života. To znači da svakodnevno ima vremena za šetnju, igru i obuku, ali i da obezbijedi adekvatnu ishranu, smještaj i zdravstvenu zaštitu i liječenje. Međutim, u Crnoj Gori veliki broj napuštenih pasa u skloništima čeka nove vlasnike. Mnogi od njih su i nekadašnji vlasnički psi. Služba skloništa za napuštene kućne ljubimce prima prijave o napuštenim i izgubljenim životinjama, sakuplja ih i prevozi i obezbjeđuje im smještaj i veterinarsku zaštitu. Psi moraju biti u skloništu 15 dana prije nego uđu u proces udomljavanja, da bi se mogući vlasnik mogao pojaviti i uz dokaze preuzeti psa. Zainteresovani građani obilaze sklonište u unaprijed određenim terminima. Potencijalni udomitelj podnosi zahtjev i ispunjava upitnik koji daje uvid u njegovo iskustvo sa kućnim ljubimcima i uslove koje bi udomljeni pas imao. Zatim ga zaposleni i volonteri iz skloništa obilaze i provjeravaju tačnost podataka. Ukoliko zadovoljava kriterijume, potpisuje se ugovor koji sadrži njegove obaveze i informacije o psu i udomitelju. Pas se obavezno pregleda od strane veterinara i čipuje prije udomljavanja. Pas se predaje u prisustvu veterinara koji ispunjava zdravstveni karton. To je potvrda da je pas zdrav i spreman za udomljavanje. Udomite i uživajte u ljubavi najodanijeg čovjekovog prijatelja.